novembra obilježavamo veliki praznik naše domovine, Dan državnosti. Tog dana, prije 80 godina, u Mrkonjić gradu, na prvom zasjedanju Zavnobika, obnovljena je bosansko-hercegovačka državnost, a Bosna i Hercegovina je postala ravnopravna jedinica nove Jugoslavije. Tada su narodi Bosne i Hercegovine izrazili želju da njihova zemlja, koja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska, i hrvatska, i muslimanska, bude ravnopravna zajednica Srba, muslimana i Hrvata. Agresija na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine najbolja su potvrda ispravnosti odluka prvog zasjedanja Zavnobika. Svi pokušaji da se Bosna i Hercegovina pretvori u nečiju zemlju propadaju i dokazuju da Bosna i Hercegovina može opstati i postojati kao zajednička država njenih naroda. Pokušaj dokazivanja da je Bosna i Hercegovina izmišljena tvorevina, da nema svoje temelje, ne mogu osporiti hiljadugodišnje postojanje naše domovine. O tome govore historijske činjenice koje mi dobro znamo. Bosna se prvi puta spominje sredinom 10. vijeka u dijelu Bizanskog cara, historičara Konstantina VII. Porfirogeneta, De administrando imperio, o upravljanju carstva. Od tada Bosna ne mijenja svoje ime, niti se cijepa. Sve do danas Bosna je postojala u svom užem ili širem teritorijalnom okviru. Postoji i postojaće. Ko još nije čuo za bana Kulina i za njegovo doba blagostanja, o čemu svjedoči i do danas sačuvana izreka od Kulina bana i dobrih dana. Njegova povelja iz 1189. godine je rodni list naše Bosne. U doba bana Stjepana II. Kotromanića od 1322. do 1353. Bosna dobija svoje savremene granice. Stjepan II. vlada od Save do Mora i od Cetine do Drine. Naš bosanski je i kralj Tvrtko I. Kotromanić, u čije doba Bosna bila najmoćnija zemlja na Balkanu. 1463. godine, padom pod vlast Osmanskog carstva, Bosna gubi svoju samostalnost. Tada će Bosanci vjekovima ginuti za tuđe interese, ali će sačuvati svijest o postojanju Bosne i njenog imena. I takva će pružiti sigurno utočište Jevrejima Sefardima koji bježeći iz Španije krajem 15. vijeka pronalaze spas u Bosni. 1878. godine Bosni i Hercegovini je odlukama Berlinskog kongresa nametnuta austro-ugarska uprava, ali je tada zadržala svoj poseban položaj koji nije imala ni jedna druga pokrajina u okviru Austro-Ugarske, te u okviru monarhije sačuvala svoje granice. 1918. godine Bosna i Hercegovina je ušla u sastav kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, a njene historijske granice ostale su sačuvane sve do šestojanuarske diktature. Svoju ravnopravnost sa drugim jugoslavijskim zemljama Bosna i Hercegovina je stekla četverogodišnjim krvarenjem, patnjama i stradanjima u Narodno-oslobodilačkom ratu od 1941. do 1945. godine. 1992. godine, kada je ideja zajedničkog života u Socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji nestala, kada su se pojedine republike osamostalile i Bosna i Hercegovina je pošla putem ka svojoj nezavisnosti. Na referendumu 29. februara i 1. marta 1992. godine preko 65% stanovnika Bosne i Hercegovine izjasnilo se da Bosna i Hercegovina bude nezavisna, suverena država unutar svojih historijski potvrđenih granica. Uslijedilo je međunarodno priznanje, ali i agresija na našu Bosnu i Hercegovinu, koja je uz velika stradanja uspjela odbraniti svoju nezavisnost. Na nama je da našu Bosnu i Hercegovinu sačuvamo za buduće generacije, kao što su i naši preci sačuvali za nas. Sretan dan državnosti!